Poštovane kolege, uvaženi gosti, Srpska narodna partija želi da ukaže na potencijalna rješenja za poboljšanje položaja poljoprivrednika u Srbiji. Jedan od osnovnih problema u proizvodnji pšenice u Srbiji su relativno niski prosječni prinosi u odnosu na razvijene zemlje iz ovih oblasti i razlike u prinosu između gazdinstava. Dva su razloga koje utiču na ovu pojavu. Pre svega to je što određena gazdinstva ne mogu da primjene pune agrotehničke mere. Drugi razlog je što nema primjene savremene mehanizacije i opreme koja je ključni faktor u smanjenju troškova poljoprivredne proizvodnje. U Srbiji imamo oko 500.000 traktora od kojih je 95% starije od 18 godina. Rešenja su, znači, problem je pre svega u nepostojanju adekvatne kreditne podrške za nabavku savremene mehanizacije. Rešenja naravno postoje i ona se ogledaju u beskamatnim kreditima za nabavku savremene mehanizacije i opreme. Princip je vrlo jednostavan. Četvrtinu kamate preuzme proizvođač opreme, četvrtinu kamate preuzme država proizvođača opreme, četvrtinu kamate preuzme banka države proizvođača i posljednju četvrtinu preuzme Srbija. Ovakav sličan princip postoji sa italijanskim mašinama uz podršku italijanske vlade i njihove banke u Srbiji. Sigurno da bi evropski proizvođači imali interes da ovako posluju u Srbiji, s obzirom da je ovo još jedan podatak da je prodaja traktora u Srbiji oko 1200 do 1400 jedinica na godišnjem nivou, a imamo oko 475.000 traktora koji su u starosti oko 18 godina. Znači, postoji potencijal da se obnovi srpska poljoprivredna mehanizacija. Znači, rješenje u međunarodnom tenderu za obnovu poljoprivredne mehanizacije u Srbiji, gdje bi država Srbija diktirala uslove, a ovaj princip bi mogao da se primjeni i na đubriva, semena i hemijske preparate itd. Hvala.